Nakon dva mjeseca pauze, ekipa gradskog fudbalskog kluba Sloboda spremna je za nastavak sezone, ali će svoje planove prilagođavati epidemiološkoj situaciji. Planirali smo kao i prošle zime da odemo jedan bazični deo da odradimo na Zlatiboru 5-6 dana, poslije toga se spustimo ovdje jedno 7 dana i onda da odemo u toplije krajeve. Ali sve to zavisi od mjera kakve budu bile na granici, da li ćemo moći da idemo, da li će ublažiti mjere i kakvi će nam biti uopšte uslovi ovdje, da će biti mnogo padavina, da to što smo planirali da odradimo. Kažem, to nam je u planu, ali vidjet ćemo kako ćemo ga realizovati. I sad planiramo da budemo dosta bolji nego u jesenjoj polusezoni, a bili smo dobri, što samo po sebi znači da jurimo najviši plasman. Igrači ne kriju ambicije da sezonu završe kao prvoplasirani na tabeli. Vjerujem da možemo to da ostvarimo, dokazali smo u prethodnoj polusezoni da imamo dobru ekipu, dobar tim. Samo treba da se nadogradimo još malo da bi na kraju slavili svi. Još uvijek nije poznato ko će od igrača napustiti klub, kao ni ko će zauzeti njihovo mjesto. Za sad je objavljeno samo jedno novo ime. Reč je o Đorđu Glišoviću, koji je u Slobodu prešao iz Požeške Sloge, a koji će igrati na poziciji štopera. Naravno, svi imaju interesu da klub vratimo na stare staze. To je naravno najviši rang Srbije i svi zajedno s momcima ćemo pokušati da taj cilj ostvarimo. Da imamo konkurenciju za vrh, naravno, i to je to. Da ćemo sve od sebe da to i ostvarimo. Obećavam prvo mjesto. Predsjednik upravnog odbora gradskog fudbalskog kluba Sloboda, Dragan Marjanović, ističe da je uprkos plasmanu najvažnije podići klub na viši nivo. Učinit ćemo sve da na kraju uđemo u više rang, ali opet kažem, iako se to ne desi, mi idemo dalje, hoćemo da klub podižemo u svakom segmentu neki viši nivo. Ono što je u našoj moći, mi ćemo obezbediti. I sigurno je da probat ćemo da maksimum koji budemo mogli učinimo da obezbedimo igračima što bolje uslove za rad, a svakako da sa lokalnom samoupravom radimo na tim infrastrukturnim projektima, da dođemo do terena sa veštačkom travom i još boljih uslova za mlađe kategorije. Podsjetimo, gradski fudbalski klub Sloboda završio je polusezonu kao četvoroplasirani na tabeli, sa samo 4 boda manje od prvoplasirane Sloge iz Požege. Prva utakmica u narednoj polusezoni najavljena je za 5. mart, kada će se ekipa Slobode sastati sa ekipom Mačve iz Bogatića.